Judo klub Crvena zvezda 2019. godine postao je bogatiji za još jednu sekciju, jer su se trofejnoj judo porodici pridružili i mladi takmičari iz Stare Pazove. Upravo tim činom počinje da se ispisuje novija istorija judoa u Staropazovačkoj opštini. Polako, ali sigurno, stvorili su se uslovi za treniranje i okupljanje sportista voljnih da se oprobaju u ovoj borilačkoj veštini, a trenutno klub broji gotovo 100 članova. Jednom dobrom sinergijom našeg rukovodstva iz kluba i predsjednika opštine Stara Pazova došlo se na ideju unapređenja sporta u samoj opštini i naš klub, koji je višedecenijski najuspešniji klub u zemlji, kako na domaćem, tako i na međunarodnom planu, došao je na ideju da pored sekcije koja je zaživela u Novoj Pazovi, otvori sekciju na teritoriji same Stare Pazove. Koliko je ovaj sport popularan u našoj okolini pokazuju posljednji rezultati mladih džudista sa međunarodnog takmičenja održanog u Nišu proteklog vikenda, kada su se sportisti u Staru Pazovu vratili sa čak 12 medalja. Najomiljeniji dio treninga su mi borbe. Treniram već 10 godina i na zadnjem takmičenju sam osvojio prvo mesto. Da li je džudo sport za devojčice ili za dečake više? Nebitno je ko trenira, bitno je da se voli ono što se radi. Ja sam bio na dva takmičenja. Prvo takmičenje mi je bilo u Šumici, tamo sam osvojio zlatnu medalju, a drugo takmičenje mi je bilo školsko i tamo sam ušao u finale, a tamo sam izgubio. Šta sve radite ovdje na treningu? Borimo se, radimo vežbe za borbe i radimo malo gimnastiku. Kako se zove to vaše? Kimono. Je li teško obući? Mi je teško. Kako teško? Pa, za gornji deo moraš da se zabrineš, a za donji baš i ne. Ono što je interesantno upravo u vezi sekcija koje Crvena zvezda drži jeste to da iza svih svojih ogranaka klub stoji jednako. Odnosno, član bilo koje grupe slobodan je da dolazi na treninge u bilo koji grad kada to želi. I upravo ta jednakost čini bogatstvo ovog kluba. A uprava Staropazovačke sekcije nastojaće da u narednom periodu iznedri još mnogo dobrih džudista i takmičara koji će predstavljati svoj klub u najboljem svetlu. A to svetlo već daleko dopire.